već pohvalio rad ministra Medveda i njegovih suradnika jer su proizveli ovaj jako dobar prijedlog zakona. Gospodine Grmoja, vi očito ne razumijete funkcioniranje vlade. Nemate pojma o tome, nažalost. Predsjednik vlade bio gospodin Tihomir Orešković. Ja sam bio član hrvatske vlade. Istina, sam ja to inicirao. Jer vi niste imali pojma o tome. Ni gospodin Šprlje, to napravio HDZ-ov dio hrvatske vlade. Ja sam se tu izborio. Ugradili smo mjerila koje danas vrijede za Srbiju, za sve zemlje članice Europske unije. Ponavljam, za sve zemlje članice Europske unije. I sve se vi izvlačite da smo mi nešto zabrljali. Mi smo napravili veliku stvar, a ako vi ne znate kako funkcionira vlada i da je bio gospodin Petrov potpredsjednik vlade, molim vas lijepo, nemojte to učiniti, to je vrijeđanje zdrave pameti. To mi je žao reći. Hvala lijepo. Odgovor poštovanog zastupnika Grmoje. Poštovani kolega Kovač, vi ste rekli svu istinu i dali ste mi sve moguće argumente i ja vam se zahvaljujem. HDZ-ov dio vlade je to progurao, kao što ste rekli. Vi ste bili inicijator, a ministar Šprlje se protivio tome i objavio vam. On nema pojma, a Srbija i dalje radi što je volja. Znači, naši logoraši, naši ljudi, naše obitelji same dižu tužbe, a vi kažete da nema pojma gospodin Šprlje, a vi imate pojma koji to dopuštate Srbiji. Mi nemamo pojma jer se borimo za hrvatske interese, a vi radite za Srbiju.